izmena u ekipi Trajala. Umesto Luke Markovića sa brojem 8, u drugom poluvremenu u igri je Nemanja Majdevac sa brojem 13. Počelo je drugo poluvreme, posle prvih 45 minuta rezultat je 0-0 u Lazarevom gradu. Izdržali su gosti, dobro se borili i u prvom poluvremenu održali ovaj najnepopularniji doduše rezultat, ali ipak očekujemo sada da Trajal pojača ritam u drugom poluvremenu i izmena na samom početku drugog poluvremena. Čuli ste već, verovatno, umesto Luke Markovića u igri je Nemanja Majdevac. Vujović i nema prekršaja po proceni Jane Minić iz Niša u 46. minutu utakmice na samom početku drugog dela. Start i nama se čini bar odavde iz ovog ugla gde možda i mogu da bude prekršaj, da, ali Ana je odlučila drugačije. Glavni sudija Ana Minić iz Niša, prvi pomoćnik Danijela Stojanović, drugi Jasmina Zafirović, a četvrti Jelena Cvetković. Delegat je Miloš Gagić, ovoga puta prekršaj nad Nemanjom Majdevcem. Ukazuje šansu Miljojko Gošić Majdevcu da pokaže šta može u narednih 45 minuta. Bio je dobar Majdevac u zoni zapad i jedan od fudbalera Trajala koji su imali zapažene partije. Evo sada odlično prolazi slobodan udarac. Brz je kao vihor Majdevac iz mesta kad krene, ima to nisko težište i sjajno startno ubrzanje. I to je pokazao i ovoga puta, zbrisao je Milana Savića i starta i prekršaj za fudbalere Trajala. Dobra prilika sada za Gumare. Forca Gumari. Forca Trajal, da vidimo šta će uraditi crno-žuta mašinerija posle ovog slobodnog udarca Milana Laneta Nikolića. Napaljeni gosti, što bi se reklo, do maksimuma u ovom meču. Kako i ne bi kad igraju protiv lidera Srpske lige. Ovo je prilika kao da je gađa u gol, direktno ispalo je tako, ali čini mi se da je gađa u glavu ipak odavde Milorada Savića. Za malo nije dohvatio tu loptu u štoper Trajala i ostalo je 0-0. Trener Mikica Gošić, sjajni strateg Trajala, šalje na zagrevanje i ostale fudbalere. Sa pomoćnim trenerom Bojanom Marjanovićem na zagrevanje otišao i Đorđe Bićanin. Milosavljević, Đurović, Vujović, Filip Đurović, ide Đurović, pa nisam baš siguran, ali u napadu prekrše Đurovića, ipak dobro. Možda se i rukama poslužio, treba verovati Jani Minić, lopta pripada štoperima iz Jagodine. Vujović, loš prijem Vujovića, nekako lopta do Milosavljevića. Gašić još jedno do Milosavljevića. Jak je Milosavljević, jači od Dimitrijevića, iz prve igra fudbal Trajal sada u ovom trenutku. Majdevac i aut za goste. Treba jače da probije tu desnu stranu nego Luka Marković u prvom poluvremenu. Majdevac i da pomogne u defanzivi. Može on to, ima snage, fudbaler Trajala koji je ušao svežije i vidjet ćemo sada taktički kako će odigrati Četa Mikice Gošića u drugom poluvremenu, s obzirom na to kažem da je na zagrevanju još jedan fudbaler. Đorđe Bićanin. Evo ga Igor, Gašo.
Milisavljević. Dimitrijević. Lopta za fudbalere Trajala, Majdevac prepušta Milosavljeviću. 5 minuta u nastavku. Dimitrijević, Timić. Ilkić i Igor Petrović. Sjajna reakcija Petrovića. Aleksandrić. Izvadili su se gosti iz ove situacije. Timić. Nikolić. Majdevac i žuti karton sigurno sada za kapitena Ristića. Sprečio je brzonogog Majdevca da ode u kontranapad i napravi po desnoj strani Darmar tamo samo kako on zna. I lopta pripada fudbalerima Trajala. Milošević. Majdevac. Lep savet Gošića za Majdevca, bio je iza lopte, mora da ulazi posle predaje u prostor i da traži loptu više, da se ponudi i da uđe u dubinu. Lep savet zaista trenera Trajala za brzonog futbalera. Evo mi sada ne dolazi lopta do Alekse Andrića, kontranapad, sprečio ga je Vujović, Gašić, Nikolić. Greška Nikolića, još je zahvatio po nogama Luku Milisavljevića i ostaje da leži na travi fudbaler u plavom dresu. Sportski potez igrača Trajala, lopta za štopera Milana Savića. Koji preskače sredinu terena, ali dobro izlazi Milorad Savić. Kakav start sada. Neverovatno oštar start sada Stefana Jovanovića, samo da nije povredio Majdevca. Ali jak je fudbaler Trajala, diže se. Pridigao se. Idemo dalje sa utakmicom, može Majdevac. Nikolić, Vujović, Milosavljević. Gazi loptu Milosavljević, Nikolić, Majdevac. Nikolić. Dobro se gradi Nikolić. I sada slobodan udarac za fudbalere Trajala zbog prekršaja nad Aleksom Andrićem. Još jedna dobra prilika za Gumare. U prvom poluvremenu na drugoj strani terena Aleksandrić je šutirao, ali je jedan igrač iz živog zida sprečio, čini mi se, gol, jer u bloku je skočio i lopta ga je zahvatila u predelu glave. Sada, nadamo se, bit će bolje. Biće gol, nadamo se, sada. Evo, Aleksandrića. Da vidimo. Andrejić, udarac Andrejića, kakva odbrana sada Jovice Mitrovića. Poleteo je i kao panter odbranio gotovo nemoguće.
fenomenalan šut Andrejića, ali lopta nije ušla u mrežu ponovo. Još jednom Aleksandrović. ...56. minut utakmice i još jedan udarac sa ugla. Korner očigledan. Korner očigledan, malo su se zbunile žene danas prvi put u ovom meču, ali sve u redu, ispravile grešku vrlo brzo. Dobro sude danas, dobar je i četvrti sudija, pored nas ovde blizu, Jelena Cvetković. Evo kornera, udarac, šansa i nema gola ponovo. Nema gola ponovo, još jedna dobra prilika za fudbalere Trajala. Evo doktor treba da uđe u teren, Miloš Mihajlović, i da pomogne štoperu iz Jagodine. Prvi pomoćni sudija iz Niša, pored nas Danijela Stojanović, odlično sudi ovaj meč. Inače, ona je i završila DIF u Nišu. Lopta za golmana Jovicu Mitrovića. Loše je sada izbacio Jovica Mitrović ovu loptu, ali je odbranio fenomenalno pre dva minuta šut Andrejića. Gašić. Nije ovo laka utakmica za Trajal. Posle samo tri dana i napornog meča protiv ekipe u Prahovu, protiv ekipe Dunava. Dobra lopta Majdevca, Nikolić, ide lopta unazad Milosavljeviću, prolazi nekako Milosavljević, nikako da uputi dobar centaršut, nikako da uputi taj centaršut i taj element tehnički, samo kad bi malo popravio, trebalo bi davo još više golova na ovom stadionu. Sve ima Vota Milosavljević, kažem, još samo da poradi malo na tom elementu. Evo, Milorada Savića traži agresivniju igru, trener Trajala Mikica Gošić, 58. 59. minut utakmice u Kruševcu. Gašić, Igor Petrović, Milošević, Vujović, Nikolić, Džoni Milošević, Petrović, iz prve, odlično, iz prve nisu se sporazumeli i korner, kakva greška Milana Savića. Centar šut, namestio se na volej za trenutak Andrejić, ali zasmetao možda Milanu Gašiću, lopta za Petrovića. Duga lopta, dobar skok Majdevca. Siguran je Jovanović. Jovanović odlično drži kao odbrambeni fudbaler iz Jagodine tu levu stranu terena i treba da se pojača agresivnost, možda dva igrača uvek da krenu tamo na dupli pas, a ne jedan na jedan, jer teško se prolazi ovaj fudbaler. Inače ovde po levoj strani možda je veća šansa da se prođe.
ali kažem, s obzirom na individualne kvalitete fudbalera iz Jagodine, možda je leva strana nekako lakša za prolaz. Jovanović, Majdevac, brzi je Majdevac, odlično upošljava Nikolića, evo Nikolića, Vujović, slobodan udarac, još jedan prekršaj. Vujović, Majdevac, nema prekršaja, Vujović, Nikolić, Đurović, Filip Đurović, brz je Đurović, lepa lopta Đurovića, Andrejić ne uspeva da povratnom loptom odigra do Igora Petrovića. Lepo pomeranje odbrane Trajala, bili su i brojčano nadmoćniji, Majdevac, teška lopta za Majdevca, previše blizu je bio tamo Jovanović. Odskočilo mu je malo lopta, videli ste kod prijema i sada opet Igor Petrović. Vujović, treba se spusti lopta dole nekako ako može. Odličan potez Andrejića. Petrović. Milošević. Sjajno promena težišta. Milosavljević. Dobro je sada podigao konačno loptu i izblokiran pokušaj centar šuta Andrejića. Osamnesti minut drugog dela, 63. ukupno, dakle i dalje 0-0 u Lazarevom gradu, ali velika nadmoćnost fudbalera Trajala i dobre prilike. Evo Andrić, na prvu stativu, nije podigao loptu kako je želeo Aleksa. Još jednom Andrić. Filip Đurović. Greška Đurovića. Sprema se izmena u ekipi Trajala. Ući će Bićanin, čini mi se. Broj 16, Đorđe Bićanin. Vujović. Jovanović. Savić. Nikolić, Milošević, Filip Đurović, sjajno izlazi Filip Đurović, Milosavljević, ovo može biti dobra prilika za fudbalera Trajala i u poslednjem trenutku Stojanović ispred Andrejića otklanja opasnost. Timić. Sjajan start Igora Petrovića, Milošević, pojačali su ritam, ubacili u petu brzinu gumarci, nema slobodnog udarca zbog starta nad Miloševićem, kasnije u pasu Džoni Milošević, još jedna akcija fudbalera iz Jagodine. Sam je tamo Ilkić, treba obratiti pažnju na njega i Igor Petrović opet odlično reaguje. Evo, i izmene u ekipi Trajala.
U ekipi Trajala izmena, umesto igrača sa brojem 9 Filipa Đurovića, u igru ulazi sa brojem 16 Đorđe Bićanin. Ilkić. Timić. Siguran je golman Jovanović. Milosavljević. Savić. Milošević i prekida sada Ana Minić utakmicu. Milorad Savić, Vujović, Bićanin, sjajna lopta Bićanina, Milosavljević, prilika, preleće lopta Andrejića, Igor Petrović, Ilkić, kontranapad fudbalera Tabana, ofsajd pozicija Luke Milisavljevića. Jovanović do Miloševića. Vujović. 67. minut utakmice. Bićanin. Nikolić. Evo izmene i u ekipi Tabana. Izmena u ekipi Tabana, umesto futbalera sa brojem 10 Jovana Timića, u igru ulazi broj 14 Nikola Obradović. Petrović. Milošević. Majdevac, Majdevac, ubijaju ga sa loptom štoperi, pre svega Milorad Savić sada, mnogo teške lopte daju Majdevicu zaista i to je video i trener Mikica Gošić, toliko oštro i jako ide ta lopta, treba malo mekši pas da bude sigurno, jer ni najveći majstori ne mogu da prihvate ovako oštre, tačne lopte do duše, ali mnogo, mnogo jake, evo prilike za fudbalere Tabana ofsajd pozicija. Milan Gašić. Vujović. Grad igru fudbaler Trajala, Predrag Vujović, kapiten u prošloj sezoni, bio je na mnogim utakmicama. Dobra lopta za Milosavljevića, smeta mu sunce tamo na onoj strani, jedva je nekako prihvatio. Vujović. Petrović. Petrović sada gleda. Vujović. Svi su dobro pokriveni. Milošević. Fali dubinski pas, otvaranje špiceva. Možda da se prihvati lopta od veznih igrača. Aleksandrić. Opet unazad. Dugo trajal gradi ovu akciju. Andrejić, dupli pas sa Petrovićem, kako mu je odskočila lopta i bit će ipak samo aut za fudbalere Trajala na 20 minuta do kraja utakmice. Ima još vremena i nadamo se da će bar jedna lopta završiti iza leđa golmana Jovice Mitrovića.
Petrović. Dobro ubačena lopta, Majdejevac, bila je ovo šansa. Ostaje bez promene. Andrejić, Kele Andrejić, interveniše Stojanović, dobro interveniše Aleksandrejić, Bićanin, Nikolić, fino se, sjajno se zagradio Lane Nikolić, Džoni Milošević, druga strana, traži Votu Milosavljevića, ne može da stigne ovo, možda Vota Milosavljević, ipak teška lopta. Još jedan dobar pas, evo Trajala u dobroj akciji, Milosavljević, da li će konačno da zavrne dobro loptu i Strahinja Kojić. Ko zna koji po redu više korner za fudbalere Trajala, ali nekako neće danas lopta u mrežu i nisu ti napadi onakvi kakve smo gledali u prošlim mečevima. Ipak da je jedna lopta ušla u mrežu, sigurni smo da bi ih bilo još golova. Prilika za Milana Gašića. Bez promene rezultata. 0-0. Petrović odlično reaguje i izbacuje loptu ispred Nikole Ilkića. Mili Savljević. Majdejevac. Timić. Nema prekršaja. Kakva greška Savića i još jednom je ostao da leži Luka Milisavljević. Start Savića nad Bićaninom. Sada tamo fudbaleri jednog i drugog tima dolaze vrlo blizu i jedni do drugih, može doći do varnica. Nadamo se da te strasti koje su se sada dogodile, uzburkale, da će se smiriti i da će fudbaleri nastaviti utakmicu u zaista jednom pravom ritmu sportskom. Žuti karton za fudbalera iz Jagodine Milana Savića. Mila Nikolić. Andrejić. Petrović. Milošević, Vujović, odličan u skoku Vujović, Andrejić, kakva greška Aleksandrejića.
umesto levom nogom, on je hteo to spoljnim delom stopala desne noge da odradi taj centar šut i videli ste kako je ispalo. Nažalost, još 15-ak minuta do kraja i gosti sve bliži bodu, ali nekako verujem da će ipak strelci Trajala proraditi u ovih preostalih 15-ak minuta. Gašić, siguran je Milan Gašić, niko ne izlazi od veznih igrača da se ponudi. Ilkić, izašla je lopta i pripada fudbalerima Trajala. Petrović, Vujović, Milisavljević, golman Jovanović, gosti su sve više umorni, čini mi se, i to bi mogli da iskoriste fudbaleri Trajala u ovoj završnici, samo da pas ide brže, što je govorio i trener Gošić igračima sigurno, i da malo jače napadnu danas nego do sada. Igor Petrović, Bićanin, zna Bićanin sada šta sa loptom, kakva prilika, ipak opet Mitrović izlazi. Nije krenuo hrabro na ovu loptu Nemanja Majdevac. Samo malo sportske drskosti još i bit će sve u redu. Odličan skok Savića. Nikolić, Ristić ima žuti karton. Vujović, Milošević, Savić, Milosavljević, prolazi Milosavljević konačno Ilkića, gde ide lopta sada ova, evo Ilkića, sjajan klizeći start Gašića i opet je ostao da leži Milisavljević. Imaće zaista razloga da produži utakmicu Ana Minić i vidjet ćemo za 12 minuta kad bude taj istekao 90. minut koliko će to biti. Ilkić Nikola, dobar potez Ilkića, nema prekršaja, sada je ovo šansa za goste, sjajna intervencija fudbalera Trajala i da vidimo šta će se dogoditi. Žuti karton zbog simuliranja za Luku Milisavljevića. Milosavljević, Nikolić, gubi loptu Nikolić, oduzima mu je Ristić, Obradović, start nad Predragom Vujovićem, Mila Nikolić, Gašić, Petrović, Bićanin, Igor Petrović, Aleksandrejić, odlično je prošao Andrejić, ipak nije došla lopta do Majdevca.
Polako ističe i 80. minut meča. Golman Mitrović. Savić. Ilkić. Marković. Greška Markovića. Vujović. Bravo za Vujovića. Nikolić brže treba promeniti stranu. Kontra faul, slobodan udarac. I sada ne bi trebao Nikolić da dozvoli sebi da na ovaj način možda komentariše ovaj prekršaj. Glupo su sada fudbaleri Trajala izgubili ovu loptu, imali su sjajan kontranapad i bez potrebe napravljena greška. Igor Petrović. Iskusni Bićanin, bravo za potez za Bićanina. Majdevac. Greška Majdevca, uspio je da ispravi ovu grešku, sada svoju. Milošević. Sjajna lopta Milošića, razređena je odbrana Tabana, prilika. Bićanin, Milošević, Majdevac, Milisavljević kao drveta, odbija se lopta, nije uspio da je primiri, bio je prekršaj, Gašić, Petrović, sam je Vujović, sada Vujović. Otvara se Andrejić, teško mu ide, mnogo igrača ima tu. Šmekerski, odlična lopta Nikolića, prekršaj za fudbalera Trajala, neverovatno, nema faula. Kontranapad Tabana, Obradović Nikola, Milisavljević, greška Milisavljevića, odličan Milan Gašić. Petrović, Milošević. Izlazi štoper Savić sa loptom. Slobodan udarac, trebao bi da bude za Savića. Ipak nije videla to tamo ovaj pomoćnik Jasmina Zafirović iz Vranja, da je pre pasa jedan fudbaler Tabana napravio prekršaj nad Savićem. Nikolić. Vujović. Gubi loptu Vujović. Nikola Ilkić. Sjajan Petrović. Vujović. Milošević. Bićanin. Razgrnuo je obojicu. Bićanin. Treba brže da igra Milan Nikolić sada. Ne treba više da čuva ovu loptu i da se gradi, treba brže da se igra, da se pokuša nešto ovih 7-8 minuta još, ali dobro. Dešava se i ovakvim majstorima, ovakvim igračima koji znaju sve zaista u fudbalu da ponekad naprave tu grešku. Vujović, Aleksandrić. Kakav start, pa Stojanović je udario sada u predelu lica Aleksu Andrića. Neverovatno, Ana. Pa da li si videla ovo zaista? Opet odlična odbrana sa kapitenom Gašićem, Sigurom Petrovićem, Savićem. Ali nema gola danas, toliko žele navijači Trajala pogodak, još 6 minuta. Mogu igrači Trajala još jače i žešće da krenu prema golmanu Mitroviću, da vidimo Savić. Požurio je Savić, Nikolić. Gleda Bićanina. Andrejić, sprečen je dupli pas od štopera Tabana. Vujović, centar šut Vujovića, loše, loše.
Nikolić. Može Nikolić to. Odličan je Nikolić. Kako je dao loptu Andrejiću, velika prilika. Nema ništa od pogotka, Andrejić je šutirao, nekog je zakačila lopta tamo pri šutu i ublažila je i brzinu, tako taj blok od igrača Tabana. 0-0 u Kruševcu, 86. minut utakmice. Gašić, Ristić, Ilkić, Gašić, dobra reakcija Jovanovića, Milošević, Majdevac, Nikolić. Evo Bićanina, traži loptu od Nikolića, može Nikolić. Evo Bićanina, sada se ubacuje, sada može ovo da se iskoristi. Vujović, kakva prilika, ali dva igrača oko Vujovića ponovo. Nikola Ilkić. Vujović, Aleksandrić, prolazi Andrić, ovo je dobra prilika, ovo je dobra prilika, ipak bio je Bićanin u boljoj situaciji, mnogo boljoj situaciji. Neverovatno, ipak je trebala po meni da ide lopta tamo na desnu stranu, ali otišla je na levu. Sada opet na travi golman. Golman ovoga puta, Mitrović. Sada indirektan udarac, lopta za fudbalere Trajala, zbog greške fudbalera iz Jagodine, indirektan udarac, prilika za fudbalere Trajala sada da ugroze gol golmana Mitrovića. ...88. minut utakmice. Puno prekida u drugom poluvremenu, da vidimo sada ovu situaciju. Promenila je umeđu vremenu odluku Ana Minić i dosudila loptu za, u stvari praktično nije dosudila loptu nikome, ali kasnije Savić pokazao reakciju nervoznu i propuštena prilika Trajala da ugrozi golmana Mitrovića. Evo njega i degažira loptu, skače Vujović, Milošević, Mila Nikolić, Ristić, Bićanin, sveži je Bićanin, može Bićanin, prekršaj. Nikolić, slobodan udarac za domaće u 90. minutu utakmice. Upravo je počeo 90. minut u Kruševcu, u meču između Trajala i Tabana još uvek nema golova, 0-0. Ubačena lopta Nikolića, Savić u skoku, Gašić, prilika i nema penala, kaže Ana Minić. Petrović traži Savića, ovo je sada Kele Andrejić, gde će Kele u četiri igrača, lopta za fudbalere Tabana,
Uskoro ćemo videti koliko će četvrti sudija pokazati da će se još igrati u ovom meču. Utakmica je produžena 4 minuta. Koliko samo izmena i koliko prekida i samo 4 minuta, očekivali smo, pa eto realno 6 minuta i to je to. Mnogo je bilo prekida, mnogo valjanja, slobodan udarac, lopta za fudbalere Tabana. Majdevac u skoku, dobar je u skoku Majdevac, Bićanin napada sada trojku Jagodine, trojku Tabana, lopta pripada golmanu Trajala, ima još vremena da vidimo. Kasni sa izmenom trener iz Jagodine, Ilkić u skoku, Gašić, Jovanović, napada loptu Bićanin, trči za njom Dimitrijević, stigao je Dimitrijević ovu loptu, ali kasno ipak jer lopta pripada fudbalerima Tabana. Izmena u ekipi Tabana. Sa brojem 11 izlazi Aleksandar Dimitrijević, a menja ga fudbaler sa brojem 15 Aleksa Najdanović. Ušao je sada Aleksa Najdanović. Dva minuta, dva i po minuta, eto, otprilike, do kraja utakmice. Milosavljević. Nikolić. Andrejić, lopta prolazi Aleksu Andrejić. A što majstore ne podigneš to? Alo, Nikolić. Petrović, još jedan aut za goste. Sama završnica meča. I u osmom kolu Srpske lige sve manje izgleda za Gumare da zabeleže pobedu u ovom meču posle dobrih prilika, posle onog slobodnog udarca Aleksa Andrića. Eto, ni tada lopta nije ušla u mrežu i možda je ovo i posljednja akcija na utakmici. Golman Jovanović traži Andrića i on greši. Uvukla se nervoza posle velike pobede u Prahovu. Očekivali smo još jedan uspeh ovde na ovom terenu. I aut za goste treba da izvede Nikola Ilkić. Dosta reakcija nemirnih na kraju meča i nadamo se da će sve biti u redu. Zaista, trener gostiju nije bio korektan puno puta, njegovi igrači su simulirali prekrše, ostajali da leže na travi, ali i sudijska trojka predvođena Anu Minić morala je neke situacije drugačije da reši, da kazni trenera gostiju i da eventualno pokaže crveni karton možda neki na ovoj utakmici. Ipak i fudbaleri Trajala danas nisu igrali u svom prepoznatljivom ritmu koji melje protivnike. Imali su zaista i nesreću da je na golu stajao Jovica Mitrović koji je izvadio dve čiste lopte iz gola.
i tako je ostalo i 0-0. Evo Nikolića, Milan Gašić, jedna od poslednjih prilika za fudbalere Trajala. Jak for Nikolića i lopta je u gol autu, pripada golmanu iz Jagodine. Igor Petrović, Nikolić, treba da degažira loptu golman Jovanović, danas se konačno, evo ide lopta sada u 16-terac i kraj meča, Trajal 0, Tabane 0, poštovani gledalci, ostanite i dalje uz naš program, prijatno.